Novim ugovorom je dogovoreno da radnici koji putuju više od 60 km na posao dobiju naknadu za prevoz. Novitet u odnosu na stari ugovor je to da će se raditi na uvođenju sistematskog pregleda za radnike u pravosuđu. Za taj dio ugovora vlada Srpske tek treba da razmotri postoji li mogućnost u budžetu da se obezbede sredstva za sistematske preglede. Ta sredstva ćemo nastaviti da obezbedimo u budžetu za 2020. godinu. Ja mislim da su, kako god to kvantificirali, to mala sredstva ako na vrijeme otkrijemo da neko od zaposlenih ima problem. Jednom čovjeku da pomognemo da zaštiti svoje zdravlje, nijedno budžetsko izdvajanje nije preveliko. Mislim da je važno to što smo uveli novi institut, a to je sistematskog pregleda za zaposlene u pravosudnim institucijama, iz prostog razloga da bismo napravili i jednu vrstu obaveze za svakog čovjeka, za svakog radnika koji radi u pravosudnim institucijama da obavi taj sistematski pregled zbog zdravlja. Na sastanku je razgovarano i o povećanju plata koje stagniraju 11 godina, a o čemu se već pregovara gotovo godinu i po. Iz sindikata pravosuđa su poručili da je krajnje vrijeme za povećanje jer su troškovi života sve veći, a radnici u pravosudnim institucijama imaju i krivičnu i materijalnu odgovornost za svoj posao što ih izdvaja od drugih radnika. Vi imate i odliv radne snage, kako iz drugih oblasti ni pravosuđe, bar što se tiče administracije, nije imuno. Imate odlazak kadra iz pravosudnih institucija, na kraju krajeva postavlja se pitanje ko će ostati da radi, ovo već postaje jedno šire pitanje. Smatramo da je krajnje vrijeme da se, ne da se više počne pregovarati, krajnje vrijeme da se počne realizovati povećanje plata za zaposlene u pravosudnim institucijama. Trenutni važeći kolektivni ugovor ističe sredinom narednog mjeseca, a do 19. avgusta trebao bi biti potpisan novi dokument koji će obuhvatiti 2521 radnika u pravosudnim institucijama Srpske.